Danas ćemo upoznati malog rođaka velikih Fujijevih mašina. Najnoviju Fujijev proizvod Frontier S sa oznakom DX100. Trenutno možemo da vidimo kako ona izbacuje fotografije. Povezana je na klasičan laptop, zato što je mašina mala, mobilna i u principu dosta pogodna za korišćenje na terenu. Kapacitet mašine je 360 fotografija 10x15 na sat ili nešto manje od 200 fotografija 13:18. Za razliku od drugih mašina sa suvim procesom, njena cena eksploatacije je dosta niska, tako da fotografija 10x15 košta u proizvodnji negde oko 10 centi, fotografija 13:18 15 centi. Mašina je vrlo jednostavne konstrukcije, kao što vidite. Koristi papir koji je u rolni. Njega je vrlo jednostavno doći. Zamena papira je veoma jednostavna. Sa leve i desne strane se nalaze ketridži sa bojom. Imamo 6 ketridža. Što se tiče održavanja, pored ovih ketridža za boju imamo i maintenance tank za otpadnu hemiju, koji je jedini potrošni materijal pored boje i papira. Kao što rekoh, mašina je vrlo zgodna za rad, krajnje jednostavna. U slučaju bilo kakvih problema, svi delovi mašine su lako dostupni. Sada ćemo pogledati malu demonstraciju izrade fotografija. Upalit ćemo štampač. Imamo standardan notebook sa najnovijim Fujijem MS softverom koji je instaliran na Windows 7 platformi. Ceo sistem je predviđen za neki terenski rad. Napravit ćemo novu porudžbinu. Sam softver je jako jednostavan za korišćenje. Izabrat ćemo neke fotografije koje želimo da radimo. Izabrali smo format 9:13. Dodajemo fotografije i vršimo obradu istih. Sve fotografije mogu da se kadriraju kao i na ranijim Fujijevim softverima. Fotografije su spremne za izradu. Mašina koju smo upalili se inicijalizuje i uskoro će pustiti fotografije. Printer kreće sa proizvodnjom. Da pogledamo sa svih strana. Sa zadnje strane imamo samo konektor za napajanje i USB kabel koji se povezuje sa računarom.
ćemo i neku fotografiju većeg formata. Kvalitet fotografije je vrhunski, praktično identičan kvalitetu koji pružaju laserske Frontier mašine za izradu fotografije. Vratit ćemo se na ekran za izradu fotografija. Zabrat ćemo format 13x19. Mašina je već uradila fotografije 9.13. Ovdje možemo vidjeti neke ranije urađene fotografije većeg formata. Kreće se izradom formata 13.18. To su fotografije koje su puštene kroz Fuji program bez ikakve korekcije ili dorade. Za sve dodatne informacije o štampaču možete nas kontaktirati preko sajta www.fuji.rs ili na mobilni telefon 063 25 00 24. Hvala.